Dobro veče, 15 do 7 i vreme za novosti K3 televizije. Ja sam Branko Dakić, a ovo su najvažnije vijesti. Radnici Kosmosa traže svoje plate. Predlog zakona o javnom redu i miru ipak ide u skupštinsku proceduru, odlučio odbor za evropske integracije i regionalnu saradnju. Dušan Panić iz SNSD-a pobjedio na izborima za načelnika stanara. U procesu zemljišna mafija, Gligorić od suda traži Dodikovo svjedočenje. Vrijeme sutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Radnici Banjalučkog Kosmosa, njih stotinjak, okupili su se danas u parku Mladen Stojanović kako bi izrazili nezadovoljstvo jer im nije isplaćena obećana decembarska plata iz 2013. godine. Kako su istakli, ostaju u parku sve dok se ne izbore u ostvarivanju svojih prava. Radnici Banjalučkog Kosmosa više ne mogu čekati, odlučili su na radikalnije mjere, pa tako spas traže sada u parku Mladen Stojanović. Kako navode, do sada su imali samo obećanja ludom radovanja. Od sada se susreću sa prijetnjama i mobingom direktora. Došli smo do kraja, znači više nemamo izbora. Jednostavno teško je, moramo ići ovim putem i gotovo. Mi smo do sada bili fleksibilni, nakon 30 dana našli su da se obrati radnicima. Uvijek provokativno, uvijek prijetećim tonom, znači konstantno prijeti. Iako je obećano da će plata za decembar iz 2013. biti isplaćena, to se nije desilo. Prošlo je skoro mjesec i po dana od obećanja. Vidite i sam, znači ljudi lažu. Znači ova plata što je bio uslov izlaza štrajka, znači decembar 2013. trebala da bude do 26. decembra, a danas je 2. februar. Šta da vam govorim? Stalno obećavaju, ali od obećanja ništa. Više ne znam šta bismo uradili. Jedino da idemo po vlad gore lupati, tuće. Zaista ne znamo šta bi više napravili u radu. Oglušuju se svi na naše zahtjeve, samo obećavaju, gledaju u oči, lažu. Znači, od silnih obećanja nema ništa, evo i dan danas. Iz svih obećanja, kako navode i sindikalne organizacije, vidjeli su da uprava ne može adekvatno odgovoriti problemima, te su tražili od Ministarstva industrije, energetike i rudarstva njihovo razrešenje. A dobili su sljedeći odgovor. Vladi su maltene rekli da počnemo da radimo, a plata će biti kad bude. S tim da smo uspjeli dobiti obećanje od vlade da će raspisati konkurs za izbor nove uprave. A kad? Obećalo se ubrzo, da li će to biti uskoro, ne znam. Jedan od problema, ključan, čini mi se baš ta obećanja, što se obećava ono što se objektivno ne može ispuniti. Ljudi koji vode preduzeća morali bi bar orijentacijalno znati kako šta mogu ispunjavati i o tom pravcu davati izjave. Nelogično je bilo da se od decembra govori do nove godine će biti isplaćeno, evo sad došao i februar, nije isplaćeno, očito da tu nešto fali. Radnicima Kosmosa duguje se plata iz decembra 2013. kao i plate za 2014. godinu. Imaju neisplaćeni dio plata iz juna 2012. kao i dijelove plata iz 2011. godine. Isto tako nije im povezan radni staž od 2007. godine kao i neuplaćeno socijalno osiguranje. A protesti i u istočnom Sarajevu, bivši radnici fabrike Energoinvest rasklopna oprema okupili su se i danas ispred kapije fabrike, tražeći da im se isplati dugovanja po osnovu pravosnažnih sudskih presuda, te da im se poveže radni staž. Prevareni radnici, njih 20-ak, najavili su okupljanja svakog ponedjeljka i četvrtka, sve dok se ne ispuni ono što im po zakonu pripada, a ukoliko se do proljeća ne ispune njihovi zahtjevi, najavljuju velike proteste ispred zgrade vlade Republike Srpske. Vapa je za pomoć prevarenih radnika Raopa, očigledno niko ne čuje posljednjih godinu dana, jer ono što im po zakonu pripada ne dobijaju, a oni koji su radnike doveli do teške situacije se ne oglašavaju. Isplatu po osnovu pravosnažnih sudskih presuda i dalje čeka njih 36, od kojih pojedini potražuju čak do 50.000 maraka. Gladni i prevareni pitaju gdje su njihove pare. Gdje su otišle te naše pare? Gdje su otišle? Mi smo ovdje gladni, žedni, pa vidite nas šta se skuplja. Mi molimo Milorada Dodika, predsjednika Željku Cvijanović, da nas oglasi, jer je ona ista rekla u matičnoj da idemo preko načelnika kada izbori budu završeni, preko njega da će nas ona i saslušati prim. Država je naša uzela, pare naše. Jer je poreska uzela, a poreska zna se čija je državna. Mi nemamo da jedemo ni crno hljeba, a ne bijelog hljeba kao što jedu naši poslanici. Pa evo ovim putem se obraćam.
Neko oni malo uzmu polu bijelog hljeba da bi mi imali crnog hljeba da jedemo. Meni se ukupno duguje 37.500 maraka kroz dvije izvršne pravosnažne sudske presude. Ja nisam uspio da naplatim ama baš ništa. Nikako. Vrlo teško. Mi znamo samo kako živimo, kako preživljavamo. Podsjećamo, Vlada Republike Srpske prodala je rusko-srpskoj firmi Elektroinženjering pokretnu imovinu Raopa za trećinu procijenjene vrijednosti. Od tog novca je obećana isplata za ostalih primanja radnicima, kao i pokretanje proizvodnje i nova radna mjesta. Međutim, isplaćen je samo dio radnika, a od njih 200, samo njih 30 je dobilo posao, a ostali otkaz. Novcem od prodaje se očigledno, kako tvrde radnici, izmirila Poreska uprava Republike Srpske, a njima nije isplaćena ni marka od zaostalih plata. Uslijedila su brojna obećanja u rješavanju njihovih problema, a na pitanje da li vjeruju da će vlada ispuniti svoja obećanja, oni kažu. Ne vjerujem, ne vjerujem. Ne, a mi ćemo uporni biti i opet sada poručujem, ako se vlada ne oglasi, ovaj narod ovdje što smo se svi skupili, staćemo ovdje na kapi, ovo je naše. Neću ovdje već ući u krug fabrike. Pa ću stati pa nek se pita i gazda onaj Rus što je kupio on. On je se oglasio pred sudom da će nas svi uprimiti, sve to on, vi to dobro znate. Pa ćemo sad pa nekom pita Milorada Dodika i Kovačevića gdje su naše pare. Radnici nastavljaju sa protestima svakog ponedjeljka i četvrtka. Očekuju pomoć načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiše Ćosića da im obezbijedi sredstva za put do Banja Luke kako bi tamo tražili svoja prava i pokušali razgovarati sa predstavnicima vlade Srpske. Dok do toga dođe, većina bivših radnika preživljava dane bez ikakvih primanja i sa minimalnim nadanjima da će ono što im pripada ipak biti ispunjeno. Predlog zakona o javnom redu i miru Republike Srpske ide dalje u skupštinsku proceduru, pošto na sastanku Odbora za evropske integracije i regionalnu saradnju nije prošao predlog predsjednika Branislava Borenovića da se on povuče. Ipak, rasprava o tome da li pomenuti zakon treba da bude na dnevnom redu ili ne pretvorila se u predstavu za javnost. Polemika se vodila oko prisutnosti medija. Rasprava o predlogu zakona o javnom redu i miru na sjednici Odbora za evropske integracije. Za medije pripremljena predstava. Odbačen je zahtjev predsjednika Branislava Borenovića da se predlog izbaci iz skupštinske procedure. Nakon toga uslijedila je rasprava na koji način je sjednica bila otvorena za javnost, odnosno sporno je bilo to kada se uopšte glasalo za prisustvo medija. A šta mislite da bude uključen na Twitter? Jel vi to ste protiv Twittera? Znači, protiv Facebooka, protiv društvenih mreža? Pa nemojte sad i vi, kolega Šukalo vam je rekao da je dao saglasnost da se omogući medijima da pristupi sjednici Evropskog odbora za i regionalnu saradnju. To ako vi ne želite, to je vaš stav, izvolite. Odbor nije zasjedao, vi pisali ste da je odbor donio odluku. Kolega Borenović, zloupotrijebili ste položaj predsjednika odbora. Tražite da me smijene. Evo, gospodin Andžić. Ništa, ide zakon, šta? Vladajući su imali jasan stav. Odbor nije nadležan da povlači ovaj prijedlog zakona, a kamoli da raspravlja o njegovoj suštini. Prijedlog zakona o redu i miru nije predmet ovog odbora, zato što ne spada u takozvano evropsko zakonodavstvo, već je na dnevnom redu samo izjava o usklađenosti nacrta. I žao mi je što je predsjednik odbora doveo medije, a samim tim i javnost u zabludu, da mi jutros razgovaramo o zakonu. Znači, mi ne razgovaramo na Odboru za evropske integracije o zakonu, jer to nije njegov portfelj. Adam Šukalo, inače član odbora, tvrdi da navedeni predlog zakona nije u skladu sa Ustavom Republike Srpske, a kao sporne članove vidi 7 i 8, pa će za njih tražiti doradu i povlačenje. Šta je ovdje što je najviše problematično? Što u odnosu i na postojeći zakon koji je još uvijek aktuelan, direktno u ovim članovima također krši odredbe Ustava i to je ono što je najveći problem ovog zakona u odnosu na sva pitanja koje su aktualne, ne samo na ovom odboru već koje govori o predsjednik, već uopšte i o pitanjima koje se govore o javnosti i koje će se govoriti sigurno i u raspravi u Narodnoj skupštini. Predlog zakona o javnom redu i miru izazvao je niz reakcija zbog spornih članova koji društvene mreže karakterišu kao javni prostor na kome je također moguć prekršaj, a za koje je predviđena novčana kazna pa i kazna zatvora. Ovaj zakon je već bio u skupštinskoj proceduri 2. jula u formi nacrta, a predlog bi već sutra trebao da se nađe pred narodnim poslanicima. Kandidat SNSD-a Dušan Panić pobjedio je na juče održanim izborima i postao prvi načelnik opštine Stanari sa osvojenih 2221 glasom
ili 48,22% pokazuju preliminarni, nezvanični i nekompletni rezultati Centralne izborne komisije BiH. Skupštinu opštine Stanari činit će odbornici iz pet stranaka. Prvi načelnik opštine Stanari je Dušan Panić, SNSD-ov kandidat za tu funkciju, koji je sa 218 glasova razlike pobjedio SDS-ovog kandidata Mladena Kršića. To su prvi preliminarni rezultati koje je saopštio Nenad Paleksić, predsjednik opštinske izborne komisije. Srpska demokratska stranka, njen kandidat Kršić Mladen osvojila je 2003 glasa, odnosno 43,49%. Savez nezavisnih socijaldemokrata, SNSD i Milorad Dodik, njihov kandidat Panić Dušan, osvojio je 2221 glas ili 48,22%. I nezavisni kandidat Janjilović Marinko osvojio je 382 glasa ili 8,29%. Prema dosadašnjim rezultatima, SNSD će u Skupštini opštine imati 6 odbornika, SDS 5, Socijalistička partija 2, te Demokratski narodni savez i Partija demokratskog progresa po jednog odbornika. Ovih 5 političkih subjekata su prešli cenzus od 137 potrebnih glasova i ostvarili pravo na mandate u Skupštini opštine. Još samo da kažem da je glasanje, znači, na svim biračkim mjestima prošlo fair i u okviru zakona. Nije bilo nikakvih prigovora ni primjedbi ni političkih subjekata, ni kandidata, niti posmatrača, tako da mogu da kažem da su ovi izbori dosta organizovani i prošli na profesionalan način. Novoizabrani načelnik opštine Stanari Dušan Panić je istakao da je na lokalnim izborima iskazana demokratska volja građana, gdje je narod rekao svoje, a to je za bolju egzistenciju i više posla, te obećao da će biti načelnik svim građanima. On je naveo da će budžet opštine Stanari biti između 1,5 i 2 miliona maraka. Administrativna uprava opštine za početak će biti smještena u iznajmljenom prostoru, a u planu je izgradnja zgrade opštine. Administrativna služba će biti mala i operativna od 10 do 15 ljudi, istakao je Panić. Imamo podršku, znači, od Vlade Republike Srpske, ministarstva, gdje su ove republičke institucije koje su na opštinskom, dolaze u opštinski nivo, a kod nas će to biti poslovnice, znači ako govorimo o Republičkoj geodetskoj upravi, ako pričamo o fondu PIO, fondu zdravstva i sad ovdje ne nabrajam, znači koji moraju da se uvežu da preuzmemo podatke, znači baze podataka, taj dio da bi građani ostvarivali svoje pravo u lokalnoj samoupravi. Panić je rekao i da će ispuniti predizborno obećanje da se u ovoj godini otvori 100 novih radnih mjesta. Mi smo već bili u EFT. EFT do 1. septembra prima i potrebu sa svojim, znači, obimom posla 85 ljudi. I ti 85 ljudi raznih profila kvalifikacija mi imamo već na stolu. Drugi dio koji treba, znači, do nove godine, to će biti oko 40 iz drugih koji mi želimo da dovedemo, a sigurno nemojte sumnjati, već smo pregovarali kako u elektromašinskoj i drvnoj industriji da će određena dva pogona koje će biti ovdje manja, znači kad su u pitanju mala preduzeća, to je do 50 ljudi i to je pripremljeno da taj dio posla, a to jeste nasušna potreba da mladi ljudi nalaze poslove svoje porodice, da hrane i zapošljavaju se i da ćemo mi to ispoštovati. Nosilac liste SNSD-a za Skupštinu opštine Stanari, Ostoja Stevanović, kaže da je SNSD obezbijedio zacrtani cilj i zahvalio svima koji su izašli na izbori i pružili im podršku i da oni ukazano povjerenje građana shvataju kao ozbiljnu obavezu. Veoma brzo ćemo nastojati da posle objavljivanja zvaničnih rezultata CIK-a formiramo skupštinsku većinu o kojoj bi ja sada ne bi govorio. Naravno, razgovarat ćemo sa svima, a pogotovo sa našim koalicionim partnerima. SDS-ov kandidat za načelnika Mladen Kršić je čestitao izbornu pobjedu SNSD-ovom protiv kandidatu i naglasio da će SDS preko svojih odbornika konstruktivno učestvovati u radu Skupštine opštine, dodajući da u SDS-u nisu razmišljali o pravljenju skupštinske većine. Mi, oni jednostavno, još nismo o tome razmišljali. Mi ne mislimo ni s kim da koaliramo i da pravimo nekakvu skupštinsku većinu, jer očekujemo da to budući načelnik radi i pravi skupštinsku većinu. Mi ćemo sačekati poziv i onda ćemo vidjeti hoćemo li razgovarati. Ukoliko ga ne bude, SDS će biti ovdje konstruktivna opozicija.
Ja sam u svojim javnim istupima, predizbornim tribinama Srpske demokratske stranke govorio ukoliko bi bio ja načelnik. I da sam bio načelnik, ja sam planirao da pozovem sve lidere stranaka, da s njima razgovaram i da pravimo jednu veliku koaliciju, s obzirom da nijedna partija, sve partije nemaju dovoljno kadra da rade oni u početku za ovu opštinu, a kamo da to bude ili SDS ili SNSD. Na jučerašnjim izborima u opštini Stanari pravo glasa imalo je ukupno 7856 građana, važećih glasova bilo je 4606, nevažećih glasova po drugim kriterijumima bilo je 88, a ukupno nevažećih praznih listića 99. Izbori u Stanarima su istorijski događaj za Republiku Srpsku jer je izabran prvi načelnik ove opštine i skupštinski sastav čiji će zadatak biti da konstituiše sve vitalne dijelove opštine, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Prioritet jeste da se izgradi administrativni centar ovde, da opština dobije adekvatan smještaj za svoje službe i da naravno se na kvalitetan način popuni, da to bude pravi izbor stručnjaka iz ovog kraja, a ne da bude socijalno popunjavanje uprave i da se naravno krene ka razvoju koji je neminovan kao odgovor na sve ovo što su ljudi ovde htjeli. Podsjećamo, Narodna skupština Republike Srpske je na posebnoj sjednici održanoj 9. septembra 2014. usvojila zakon o osnivanju opštine Stanari. Do usvajanja zakona Stanari su bili u sastavu grada Doboja. Predsjednik Srpske demokratske stranke Mladen Bosić rekao je da je sigurno da u parlamentarnoj većini neće biti zajedno SDS i SNSD. On je također uvjeren da će se održati sporazum koji Savez za promjene ima sa SDA i DF-om, a da će HDZ također biti u skupštinskoj većini. U intervju za portal Vijesti Bosić kaže da od početka podržava inicijativu Evropske unije zato što je bilo očigledno da je ona dobronamjerna. Suština zajedničke izjave je bila da se pokaže postojanje volje u BiH da se stvari pomaknu sa mrtve tačke. Jedini koji su zastupali suprotno mišljenje su bili Dodik, Pavić i Đokić sa stavom da se iz Evropske unije i njihove inicijative krije skrivena namjera protiv Republike Srpske. Usto je Dodik imao stav da predsjedništvo BiH nema prava da predlaže bilo kakve inicijative, što je nonsens. Svako ima pravo da predlaže bilo kakvu inicijativu, a na ostalima je da se odluče hoće li je podržati ili ne, kaže Bosić. Napuštanje sjednica parlamentarne skupštine od strane poslanika SNSD-a Bosić je nazvao igrom koja je vezana za formiranje savjeta ministara i pokušaja SNSD-a da se nekako ubace u parlamentarnu većinu. Nekadašnji direktor Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove Republike Srpske, Tihomir Gligorić, jutro se na poziv Osnovnog suda u Doboju pojavio u svojstvu optuženog za narušavanje ugleda i prouzrokovanje duševne boli nekadašnjim kolegama iz Uprave za geodetske i imovinsko-pravne odnose. Gligorića su tužili Aleksandar Deurić, Ćana Babić i Danijela Domazet, službenici uprave protiv kojih je on svojevremeno podnio krivične prijave zbog zloupotrebe službenog položaja. Gligorićevi otvoreni istupi u medijima u kojima je govorio o takozvanoj zemljišnoj mafiji, razlog su podizanja tužbe protiv njega. Nisam ja proganjao ljude samo inicijativno, a na osnovu dokaza koji smo mi imali, a posebno nakon što smo imali jedan sastanak kod predsjednika Milorada Dodika u palati predsjednika 10. aprila 2012. godine, kada je predsjednik Dodik izašao izvanično prvi puta, to nisam ja rekao nego predsjednik Dodik, da postoji zemljišna mafija zaposlena u geodetskoj upravi i da se daju ovlašćenja i puna podrška u to vrijeme meni kao direktora, da se raščistim, kako je on to rekao, sa sumnjivim tipovima, državnim službenicima, zaposlenim u geodetskoj upravi, a koji rade za zemljišnu mafiju. Gligorić tvrdi da je u to vrijeme imao i podršku Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske, da se obračuna sa onima koji čine zemljišnu mafiju, pa će njega, ali i druge visoke funkcionere SNSD-a, pozvati kao svjedoke u nastavku procesa. Predlažem također da se obavezno pozovu kao svjedoci Milorad Dodik, Nebojša Radmanović, Igor Radojičić, Nikola Špirić, Nada Tešanović, Slavko Mitrović, Rajko Vasić, Srebrenka Golić. Kroz institucionalni dio, jer smo u palati predsjednika 10.4.2012. godine jasno konstatovali da postoji zemljišna mafija,
da je čini jedan dio zaposleni u geodetskoj upravi. Razgovarali smo tada o imenima i predsjednik Dodik je također govorio o imenima i da sam dobio konkretno nalog, zadatak da se raščisti sa svima onima koji su učestvovali u raznim aferama. Na današnjem pripremnom ročištu odlučeno je da se nastavak održi 11. marta kako bi se advokat službenika Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove mogao pobliže upoznati sa predmetom. Paradoksalno je, tvrdi Gligorić, da se u Republici Srpskoj sudi onima koji ukazuju na postojanje zemljišne mafije, dok akteri takvih kriminalnih radnji ostaju nedodirljivi. Službenici MUP-a Tuzlanskog kantona su, postupajući po operativnom planu i naredbama opštinskih sudova sa područja Tuzlanskog kantona, obavili pretrese na 17 lokacija i uhapsili 6 osoba. Pretresi su obavljeni u Tuzli, Lukavcu, Živinicama, Kalesiji, Gradačcu i Gračanici. Pretresom objekata pronađeno je 200 grama opojne droge, speed i marihuana, nekoliko tableta ekstazija, vaga, jedna automatska puška, tri pištolja, municija te predmeti koji potiču iz krivičnih dijela teške krađe i krađe. Ostoja Dumonjić iz Srpca, izvršni direktor za ekonomska pitanja u Elektrokrajini, poginuo je juče u saobraćajnoj nesreći na lokalnom putu Laktaši Srbac, potvrđeno je nezavisnim novinama. Nesreća se dogodila oko 16.50 kada je vozilo marke Škoda sletio sa kolovoza i uslijed zadobijenih povreda preminuo, naveli su iz policije. Obavljen je uviđaj, a istraga je u toku. A na području Centra javne bezbjednosti Banja Luka tokom proteklog vikenda uhapšena su 72 vozača zbog odbijanja alkotestiranja, rečeno je Srni u Centru javne bezbjednosti Banja Luka. U akciji pojačane kontrole vozača koji upravljaju vozilom pod utjecajem alkohola, policija je kontrolisala 634 učesnika u saobraćaju, od kojih su alkotestirana 403 vozača. Prilikom alkotestiranja kod 173 učesnika utvrđeno je prisustvo alkohola u organizmu. Međunarodni sud pravde u Hagu objavit će sutra presudu po uzajamnim tužbama Hrvatske i Srbije za genocid izvršen na hrvatskoj teritoriji od 1991. i 1995. godine. Srpski pravni tim očekuje da Međunarodni sud pravde u Hagu odbije hrvatsku tužbu protiv Srbije, kao i da utvrdi da su oružane snage Hrvatske tokom i poslije akcije Oluja počinile masovne zločine nad srpskim narodom, dok su pravni eksperti uvjereni da će obje tužbe biti odbačene. Očekuje se da će sud najprije izreći svoju odluku povodom tužbe Hrvatske protiv Srbije, koja je podnesena 1999. godine, a potom i povodom protiv tužbe Srbije protiv Hrvatske iz 2009. godine. Presuda Međunarodnog suda pravde biće konačna, jer na nju ne postoji pravo žalbe, a države će biti u obavezi da po njoj postupe. Šef srpskog pravnog tima Saša Obradović rekao je da očekuje da Međunarodni sud pravde sutra odbije hrvatsku tužbu protiv Srbije za genocid ili čak možda i da je odbaci u dijelu koji se odnosi na 1991. godinu. Sud će odbiti hrvatsku tužbu ili možda i našu tužbu, našu protivtužbu, ako nađe da tu nema genocida ili ako nađe da država država nije odgovorna, ali da je recimo bilo genocida kao što je bilo u slučaju Bosne i Hercegovine. Sud odbacuje to u ovom našem slučaju ako nađe da Srbija ne može da odgovara za događaj iz 1991. godine kada nije bila posebna samostalna država, već u vrijeme kada je postojala SFRJ. To je ta razlika o kojoj će sutra sud možda nešto posebno reći. Direktor Dokumentaciono-informacionog centra Veritas Savo Štrbac očekuje da će Međunarodni sud pravde u Hagu sutra presuditi da je Hrvatska počinila genocid nad Srbima tokom i nakon akcije Oluja 1995. godine. Štrbac je objasnio da će sud kroz obrazloženje morati da odgovori šta je to što se desilo s Srbima i u cijelom ratu i u samoj akciji Oluja, u kojoj je ubijeno skoro 2000 ljudi, a protjerano više od 220.000, i još se ta akcija slavi kao dvostruki državni praznik. Bez obzira kakve budu odluke Međunarodnog suda pravde po tužbama Srbije i Hrvatske, one su i obavezujuće za sve članice Ujedinjenih nacija. Ukoliko bi sud izdao neki nalog državi, na primjer u pogledu naknade štete, onda bi ta država bila dužna da po njemu postupi. Međutim, sud u ovoj fazi postupka ne donosi odluku o konkretnoj naknadi štete, već ostavlja izvjestan period državama da se o tome dogovore. Ukoliko do dogovora ne dođe, države bi opet išle pred sud sa specificiranim zahtjevom. Što se tiče provođenja takve odluke, njeno izvršenje nadgledao bi Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija.
Bivši oficir Vojske Republike Srpske Vinko Pandurević zatražio je danas da bude pušten na prijevremenu slobodu, budući da je odslužio više od 2/3 13-godišnje zatvorske kazne na koju ga je osudio Haški tribunal. Pandurevićevi advokati su u zahtjevu naveli da je njihov branjenik, koji se dobrovoljno predao sudu u martu 2005. godine, krajem januara odslužio 75% kazne, čime se stiču uslovi za prijevremeno oslobađanje. Oni su podsjetili da se Pandurević decembra 2013. godine izvinio žrtvama i njihovim porodicama i osudio počinjene zločine, te ukazali i na njegovo primjereno ponašanje u pritvoru. O Pandurevićevom zahtjevu odlučit će predsjednik Haškog tribunala, američki sudija Theodore Meron. U Modriči je održana 20. po redu ceremonija proglašenja najboljih sportista, sportskih klubova i sportskih radnika na području ove opštine. Titulu po sportiste godine ponio je odbojkaš Dragan Blagojević. Za najboljeg sportistu u 2014. godini proglašen je odbojkaš Dragan Blagojević, član odbojkaškog kluba Modrić Optima u kojem trenira već 15 godina. Pored toga, Blagojević je imao 25 nastupa za državni tim Bosne i Hercegovine, a u 20 mečeva juniorske reprezentacije bio je kapiten tima. U prošloj godini bio je i najbolji poenter premijer lige Bosne i Hercegovine. Ovo je za mene drugo priznanje ovako i sigurno da prija uvijek priznanje od svog kraja, od svog grada. Neki podsjećaj da nastavimo dalje, da se trudimo, da se borimo, da dignemo sport iz ove teške situacije i nadamo se da ćemo u tome uspjeti. Drugo mesto pripalo je Kristini Žarić, članu kluba borilačkih sportova Modriča, dok je treće mesto pripalo Čedi Pantiću, članu kickboks kluba Gvardija. U konkurenciji najboljih trenera prvo mesto pripalo je Lazi Cviću, treneru muškog odbojkaškog kluba Modriča Optima, a za najbolji klub proglašen je ženski fudbalski klub Modriča. Kriza je u društvu, u državi, tako da mnogi odustaju. Ja kao definitivno neki fanatik odbojkaški, ove godine je 32 godine od kako sam ja počeo da treniram ovaj sport i to je jednostavno nešto jače od mene. Ovo priznanje je veliki postrijeh za dalji rad. Kako je klub mlad, osnova znači prije dvije godine, takmičio se jednu godinu, znači u prvoj ligi Republike Srpske, gdje je izborio prvo mjesto i ušao u premijer ligu. Najuspešniji mladi sportisti su u konkurenciji pionira Sreten Pašalić, član kluba borilačkih sportova, u konkurenciji kadeta Maja Simić, član ženskog fudbalskog kluba Modriča, dok je u juniorskoj konkurenciji najbolji Bojan Bundalo, član košarkaškog kluba Modriča. Sportski radnik Modriča u 2014. je Nedeljko Kovačević, osnivač ženskog fudbalskog kluba Modriča. Sigurno je da sport nije više u onoj situaciji kako je bio nekih proteklih godina ili najljepših godina kada se moglo mnogo više i uraditi, mnogo više i dati za sport i naravno mnogo veće i bolje rezultate postići. Ali ono na čemu sam jako zahvalan sam na ovoj prepunoj sali mladih ljudi koji se bave sportom i to je ostala kao tradicija i sigurno da je ostaje onaj jedan prelijepi epitet za Modriču, ali evo ne sa tako velikim rezultatima da je ovo ipak jedan sportski gradić. U toku večeri uručene su i pohvale kao i zahvalnice za doprinos razvoju sporta na području opštine Modriča. A u okviru 12. kola prvenstva Republike Srpske za košarkaše, ekipa Prijedora je pobjedila Studenta iz Banja Luke rezultatom 95-88 nakon dva produžetka. Ova utakmica je imala veliki značaj za ekipu košarkaškog kluba Prijedor. Pobjeda je donosila stabilniju poziciju na tabeli prve lige, gdje sada zauzimaju devetu poziciju sa 4 pobjede, 8 poraza i 16 bodova. To od samog početka je vrlo kvalitetna i neizvjesna utakmica. Mi smo loše otvorili utakmicu, oni su nametnuli ritam, mi nismo uspjeli to da ispratimo. Da bismo u drugom dijelu pojačali odbranu, intenzitet i agresivnost odbrani digli do maksimuma, uhvatili ritam i kao posljedica toga je došla bolja igra u napadu gdje smo stigli protivnika. Međutim, u završnici ova dva produžetka nismo imali dovoljno rutine, dovoljno iskustva da privedemo gotovo dobijenu utakmicu kraju. Ne bih da komentarišem suđenja, mislim da je indikativno da smo mi imali 7 igrača koji su zašli 5 lični, nesrazmjeran broj ličnih grešaka. Dakle, nešto nije u redu u kriteriju kod osuđivanja faulova.
čestitam protivniku. Košarkaši Prijedora na početku su krenuli dobro, ali ekipa Studenta se nije tako lako dala. Prijedorčani su imali periode pada, a periode i odlične igre. Bilo je gusto sve do kraja utakmice, jer se gostujuća ekipa malo i pomalo vraćala. Mi smo znali da nas čeka jedan težak posao. Poznajem ekipu Studenta od 1. do 12. igrača. Mislim da su zasluženo u gornjem dijelu tabele gdje se i nalaze. Mi smo pokušali da odigramo muški. Ono što sam tražio od svojih igrača je da dadnu svoj maksimum, prije svega u fizičkom i psihičkom smislu. Bilo je tu grešaka, normalno, opterećenje je veliko, svaka utakmica na domaćem parketu, nemamo jednostavno prava na kiks, moramo da se uzbijemo redove i onako dosta hendikepirani. Ovi momci što su danas izašli na teren, njih 12, želio bih da ih pohvalim i da im kažem ono, svaka čast i da im čestitam na prije svega odličnoj borbenosti, odličnoj želji i vidjeli ste koliko mora da se truda uloži da bi se dobio jedan ovakav rival. Izuzetno važna pobjeda za nas, dobar moment, poslije nove godine bilježimo malo bolje rezultate nego što je to bilo u prošloj godini, nadam se ćemo tako i da nastavimo. Kraj ove utakmice bio izuzetno dramatičan, tako da su Prijedorčani do nova tri boda došli tek poslije drugog produžetka. U narednom kolu u nedjelju u dvorani Mladost gostuje Kozara iz Gradiške, gdje se očekuje veoma dobra i kvalitetna utakmica. U Republici Srpskoj danas je bilo oblačno vrijeme, na jugu i jugoistoku snijeg, sutra ujutro mraz, tokom dana sunčani periodi, a popodne i uveče padavine na jugu i zapadu. U Republici Srpskoj jutro će biti hladno, uz mraz i umjereno oblačno, oko rijeka i po kotlinama ponegdje sumaglica i magla. Tokom dana sunčani periodi uz blag porast temperature. Na jugu i zapadu na oblačenje koje popodne donosi padavine, kišu na jugu i jugozapadu, slab snijeg u višim predjelima na zapadu. Duvaće je slab vjetar južnih smjerova, popodne i uveče u Hercegovini krajni vjetar postepeno jača. Jutarnja temperatura kretaće se od -8 do -2 stepena, na jugu oko 0 stepeni Celzijusa, u višim predjelima od -13 stepeni. Dnevna temperatura od 4 do 9 stepeni, u višim predjelima i mjestima sa maglom malo hladnije. Informacijom o vremenu završavamo novosti. Ponovo smo tu, 22 časa. Hvala za pažnju, doviđenja i prijatno. Radnici Kosmosa traže svoje plate. Predlog zakona o javnom redu i miru ipak ide u skupštinsku proceduru, odlučuje Odbor za evropske integracije i regionalnu saradnju. Dušan Panić iz SNSD-a pobijedio na izborima za načelnika stanara. U procesu zemljišna mafija, Gligorić od suda traži Dodikovo svjedočenje. Vrijeme sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima.